أركان الصلاة 14، ركن نماز 14. الأول القيام مع القدرة في الفريضة لابد أن يقوم. Prvi rukn je stajanje u namazu i obaveza stoji u obaveznim namazu. إلا إذا كان عاجزا عن القيام لا يستطيع القيام يعذر. Osim u slučaju ako nije u znači tjelesnoj mogućnosti da stoji, takav spada sa njega obaveza stajanja. في الفريضة القيام ركن. U obaveznim namazima stajanje je rukn. أما في النافلة يصح أن يصلي جالسا وهو قادر على القيام لكن يأخذ نصف أجر القائم. Ali onaj koji kanja dobrovoljni namaz dozvoljeno da sjedi da kanja sjedeći, ali u tom slučaju njegov namaz ima pola vrijednosti. نعم الثاني تكبيرة الإحرام يعني قول الله أكبر. Drugi rukn je izgovaranje početnog tekbira da rekne Allahu Akbar. نعم ثم قراءة الفاتحة لابد أن يقرأ الفاتحة كاملة. Treći rukn je da prouči Fatihu čitavu. في كل ركعة في كل صلاة في الفريضة وفي النافلة. وسفكم ركعتي وسفكم نمازو أبوزهم دبربون. وفي السرية وفي الجهرية أحوط يقرأ. I u namazima koji se klanjaju na glas iza imama i koji se klanjaju, a imam ne uči na glas i sigurnije da uči u oba slučaja Fatihu. Naam, thumma ruku'. Potom ruku. Al-i'tidal min ar-ruku'. Ispravljanje od rukua. As-sujud 'ala as-sab'a. Činjenje sežde na sedam dijelova tijela. Ar-raf' min as-sujud. Podizanje sa sežde. Al-jalsa bayna as-sajdatayn. Potom sjedanje između dvije sežde. At-tartib bayna al-arkan. Potom ispravan poredak ovih ruknova da dođe na onim redoslijedom kako je to klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naam. Thumma labud min at-tuma'nina fi jami' al-arkan. Labud yatma'in, yani la yanqur as-sallallahu akbar Allahu akbar bisur'a. La. I zadnji rukn je da taj namaz bude da klanja ga smireno, da ne klanja brzo, da ne bude kao onaj koji kao horoz ili ovca ili kokoš koja kljuca namaz. Naam. Wa at-tashahhud al-akhir, yani qira'at at-tashahhud al-akhir. I čitanje i izgovaranje zadnje tešehude. Wal julus la, sjedenje za njega. Was sala ala nabi alayhi salatu wassalam as-sala al-ibrahimiyya. I izgovaranje salavata poslanika sallallahu alayhi wasallam. Wa at-taslimatan. I zadnji rukn je dva predavanja selam. Naam, hadi arkan as-sala law saqat minha rukn kanat as-sala batila wallahu a'lam. I ovo su rukni namaza ako od njih jedan ne postoji, namaz nije ispravan, a Allah najbolje zna.